Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik na posebnoj sjednici Narodne skupštine zatražio je parlamentarnu podršku za raspisivanje referenduma u sudu i tužilaštvu BiH. Pozvao je na konsenzus da se BiH vrati u ustavni okvir i da ne bude legalizovano pravno nasilje visokih predstavnika. Sve koji tvrde da je referendum neustavan, Dodik podsjeća na Ustav Republike Srpske i BiH i član 77 u kojem je referendum ustavna kategorija. Klub poslanika SNSD-a amandmanom je predložio da referendum bude održan prve nedjelje po isteku 50 dana od stupanja na snagu odluke o referendumu, koja stupa na snagu 8 dana od objavljivanja u službenom glasniku. Sjednicu prati Nada Veletić. Nado, šta je predsjednik Republike poručio građanima? Ako inicijativa predsjednika Republike o raspisivanju referenduma dobije podršku u Narodnoj skupštini, što je već izvjesno iako građani na referendumu kažu ne ovakvom sudu i tužilaštvu BiH, biće to istorijska odluka Republike Srpske u kojoj će biti zapisano da su građani Srpske referendumom branili nacionalne interese. Ovako je predsjednik Republike završio jedno ipočasovno obraćanje u parlamentu Srpske, a počeo je pozivom na jedinstvo svih partija iz Republike Srpske. Referendum je odgovor na pitanje i nasilje visokih predstavnika u BiH, kaže predsjednik. Ako je njegovo održavanje problem, onda ovo nije slobodna demokratska zemlja, već zemlja gdje vlada protektorat. Predsjednik Republike je pozvao ambasadora Sjedinjenih Američkih Država u BiH da pokaže mjesto u Ustavu na kojem piše da BiH ima sud i tužilaštvo. Podsjetio je da su to nameti visokih predstavnika. U svom izlaganju ukazao je na primjere koji pokazuju kako su visoki predstavnici kršili i nametali odluke. Osvrnuo se i na efikasnost suda i tužilaštva BiH gdje su Srbi glavni krivci. U prilog tome i činjenica da su Srbi do sada osuđeni na više od 1500 godina zatvora. Podsjetio je da su zajedničke institucije za 15 godina građane koštale 16,4 milijarde maraka. Samo poreske obveznike Republike Srpske 5,4 milijarde. Prilog Tanje Blagojević. Referendum je legalno i legitimno pravo Republike Srpske, zagarantovano zakonom i ustavom, kategoričan je predsjednik Srpske. Pogrešne su, kaže, i zlonamjerne tvrdnje da se referendumom želi izvršiti odcjepljenje Republike Srpske od BiH. Njim se, kaže, ne krši ni Dejton, ni Ustav BiH, već brani pravna pozicija Srpske koja je zagarantovana upravo ovim aktima. Donošenje odluke o referendumu bit će zapisano u političkoj istoriji Republike Srpske kao jedan od najvažnijih trenutaka nakon njenog osnivanja u pogledu očuvanja njene snage. Zato treba s ponosom svi da budemo dio ovog procesa. Da budemo, bez obzira na političke razlike, stranačke razlike, lične animozitete ili neke druge, da budemo okupljeni oko jedinstvenog cilja, a to je odbrana nacionalnih i narodnih prava. Jer ono što danas radimo i što ćemo raditi na referendumu, odnosit će se na generacije koje nisu ni rođene danas. I ako sada propustimo priliku, propustit ćemo priliku da oni koji tek treba da se rode, neće imati pravo budućnosti. Uvjeren sam da ukoliko Republika Srpska ne očuva svoju snagu, da za Srbe na ovim prostorima nema mjesta i da će tihim izlaskom odavde biti dramatična manjina u godinama koje dolaze. Samo braneći naše pravo, odbranu naših prava, možemo na adekvatan način osigurati našu budućnost. Ustavno je pravo Srpske i njenog parlamenta da raspravlja i odlučuje o referendumu kao izrazu narodne volje, podsjeća predsjednik Dodik i još jednom upozorava da Srpska samo traži poštovanje Dejtonskog ustava BiH i razgraničenje nadležnosti između entiteta i BiH. To je tražila i 2011. kada je Narodna skupština na posebnoj sjednici donijela odluku o referendumu po ovom pitanju. Sada vraćamo u referendumsku proceduru koju smo započeli 2011. godine da bi odbranili dejtonsku poziciju Republike Srpske. Smatrali smo i smatramo da je Republika Srpska i tada i sada postupila legalno, legitimno, raspravljajući o posljedicama djelovanja tužilaštva i suda Bosne i Hercegovine kao pravosudnih institucija nepoznatih ustava Bosne i Hercegovine. Dodik ocjenjuje da radi djelovanje suda i tužilaštva BiH danas generišu međunacionalnu mržnju i netrpeljivost, a da reforma pravosuđa nije dala adekvatne rezultate. Izmišljeni i nametnuti državni pravosudni sistem BiH, smatra Dodik, čini dodatno nestabilnom i još više podijeljenom BiH. Na osnovu presuda, bošnjačka strana putem pritisaka na međunarodnu zajednicu želi oduzeti Republici Srpskoj ona prava koje su unijeli
u državnu zajednicu Bosne i Hercegovine koja je nastala u Dejtonu 95. godine pod nazivom Bosna i Hercegovina. Primjenjujući različite standarde u vođenju postupaka i presuđivanju, rad suda i tužilaštva uvijek je, smatra Dodik, bio na štetu srpskog naroda s jasnom političkom tendencijom stvaranja po Srbe krajnje negativne slike o ratu u BiH. I pored brojnih dokaza i svjedoka, mnoge istrage o stradanju Srba nisu dobile svoj epilog, strani tužioci su ih obustavljali prije isteka njihovog mandata. U pogledu pravoslavno izrečenih kazni Srbima je sada izrečeno 1498,5 godina zatvora, odnosno 78,5% svih presuda odnosilo se isključivo na Srbe. Na drugoj strani Bošnjacima je izrečeno 11,7, a Hrvatima 9,8 godina, procenata godina zatvora, što ukupno čini procenat od 21 za Bošnjake i Hrvate. A i pored očiglednih dokaza za zločine nisu odgovarali Atif Dudaković, Sakib Mahmuljin, oni koji su odgovorni za stradanje vojnika JNA u Dobrovoljačkoj ulici i Tuzlanskoj koloni. Okidaš za raspisivanje referenduma ipak bio je slučaj Nasera Orića, protiv koga je tužilaštvo BiH pokrenulo istragu, ali samo da bi spriječilo okružno tužilaštvo Bijeljina da završi istragu protiv Orića. Kada uhapse Orića, onda brže bolje se sjeti da imaju taj predmet kod sebe i onda traže da se Orić izruči njima, jer to bože vodi istragu. Onda ga puste, bez optužnice, bez suđenja, bez pravde za žrtve i njihove porodice. Malo je Bošnjaka koji su bili pred sudom BiH i odgovarali su kao pojedinci za razliku od Srba, kojima se na teret stavlja komadna odgovornost i udruženi zločinački poduhvat. A o Srpskoj se upozorava predsjednik Srpske, godinama stvara slika da je nastala na etničkom čišćenju i genocidu. Zločin sa početka rata od Kupresa, Sijekovca, Dobrovoljačke, Tuzlanske kolone, Bradine, Bratunca nisu nikada doživjeli čak ni optuživanje, a kamoli sudsku presudu. Zato stoji kao gorka opomena svima i svakome u Republici Srpskoj prilikom pomena stradalim ponovo ono što sam jednom već rekao. Za ove zločine na Srbima još niko nije odgovarao, a to smo vidjeli prekjuče. Umjesto pravde za sve dobili smo nepravdu, umjesto istine dobili smo laž o agresiji i zaštitu zločina učinjene na Srbima. Nado, da li skupštinska rasprava još traje i da li je već sada jasno ko će podržati odluku o referendumu? Cjelodnevna rasprava, sudeći prema broju prijavljenih poslanika, ulazi u samu završnicu. Da li će večera sjednica biti okončana, zavisi od replika. Ne bude li se mnogo repliciralo, zaočekivati je da se večeras i glasa o raspisivanju referenduma. Već je izvjesno da će inicijativa predsjednika Republike dobiti podršku skupštinske većine, ali ne i dijela opozicije. Zahtjev predsjednika Republike o reaktiviranju odluke o referendumu bio izložen salvi kritika kluba poslanika SDS-a. Kritike se odnose na formu referendumskog pitanja. Primjedbe imaju i na to što predsjednik nije odredio datum održavanja referenduma. Odgovor na ovo, ali i pitanje šta dan nakon referenduma nisu dugo čekali. Rasprava u prilogu Ajdina Cikote. Ako je neko i očekivao da će pitanje referenduma o radu suda i tužilaštva BiH ujediniti vlast i opoziciju u Narodnoj skupštini, današnja poslanička rasprava to je definitivno demantovala, dok vladajuća koalicija smatra da će se izjašnjavanjem građana o radu BiH pravosuđa konačno stati u kraj nepravdi i neprincipijelnoj praksi suda i tužilaštva BiH, opozicioni poslanici mišljenja da referenduma neće ni biti. I sada, kada praktično još nije završen strukturalni dijalog, vi nas opet uvlačite u jedan referendum za koga ja odgovorno tvrdim, jer vidim iz ovih papira da ga neće biti. Koliko god mrzili Milorada Dodika, morali bi da budete na konsenzusu oko suda i tužilaštva. Jer to nije odluka o meni, nego je odluka o Republici Srpskoj i odluka o njenoj budućnosti. Šta vi radite? Vi se obračunavate sa mnom. Zašto? Zašto? Zato što ste izgubili izbore. Svega onoga što ste činili. Ja vas pozivam ponovo da zajedno radimo na važnijim pitanjima za Republiku Srpsku. Što vi mene ne pozovete? Ko je prenio više nadležnosti na nivou BiH i ko je glasao za zakone o sudu i tužilaštvu na nivou BiH i slična pitanja, obilježila su skupštinsku raspravu. Predsjedniče, ja vas pitam, jeste li vi 2002. godine znali da su ove odluke neustavne i da ove odluke neće biti dobre za Republiku Srpsku? Da li ste vi znali ili niste, gospodine predsjedniče? Kada su vaši poslanici to izglasavali u parlamentu Bosne i Hercegovine? 2000. godine, 2001. godine, pa do 2005. kad su se desile masovni prenosi nadležnosti
vi bili na vlast u Republici Srpskoj. Vi imali premijere i vi bili skupštinska većina. Predsjednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović smatra da opozicija ovim želi da skrene pažnju s referenduma jer ima zadatak da kupuje vrijeme. Zbog toga što ste i vi neki obećali, a i nas od nas utraži da obećamo, ali mi to nismo htjeli da obećamo, o pojedinim strancima da ćemo odustati od ovog što se zove referendum. Ne mislim da treba da se odustaje. Za naš interes je da opstanemo, da nakon jednog vijeka prvi put nešto što imamo s ove strane Drine zaštitimo na način da samo nam pripadne isto što i drugim narodima na svijetu. Hajde da se manemo te u političko prepucanje. Pa mi se ljudi danas borimo za ravnopravnost i mrtvih. Ni naši mrtvi nisu ravnopravni. Ne možemo da im obilježimo stratišta na dostojanstven način. Moram reći da me ponukala rečenica gospodina Stevandića, dakle nije replika, samo kažem da mi je to dalo motiva da pojasnim neke stvari, a to je moć referenduma je nesumnjiva. Tačno. Da je moć referenduma nesumnjiva i da se mi toga ne smijemo odreći kad smo već tako teško, mukama, godinama gradeći milimetar po milimetar tu zgradu, tako kažem, došli do tog prava i dobili zakon, onda ga se ne smijemo odreći. Odustajanja nema, kažu iz vladajuće koalicije. Podsjećaju da je Republika Srpska pružila šansu dijalogu o reformi pravosuđa. Poručuju, nakon 4 godine, vrijeme je da građani ocjene rad suda i tužilaštva BiH. Socijalistička partija smatra da je rad suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine selektivan i pristrasan, da je na štetu srpskog naroda i da ima političke ciljeve kreiranja iskrivljene slike o ratnim dešavanjima u Bosni i Hercegovini. Nastavimo li ovako? U beskraj će ići procesuiranje jednih i praktično jedna parapravna zaštita drugih. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik uvjeren je da će osim poslanika vladajuće koalicije za referendum glasati i dio SDS-a.